želim se zahvalim naravno pre svega igračima što su učestvovali na ovim takmičenjima. Mi naravno podržavamo sva đačka takmičenja, školska takmičenja, sportska takmičenja, što su ipak u ovim vremenima našli vremena da pored redovne nastave idu na takmičenja, da se zahvalim profesorima što su u ovakvim teškim okolnostima takođe pored redovne nastave našli vremena da isprate đake na neka specifična takmičenja i naravno direktorima koji su imali sluha za organizaciju svega ovoga. Mi smo se trudili u proteklom periodu da organizujemo na najbolji mogući način i da stvorimo uslove da se nastava odvija redovno, da tako kažem, pomagali smo čak i deci bez roditeljskog staranja, tako što smo im nabavljali uređaje, pre svega iPad uređaje da prate online nastavu i naravno se će ovo da prođe, da ćemo od septembra krenuti u neke redovne školske aktivnosti, u đačke klupe i naravno u takmičenje. Čisto zbog javnosti, često pominjem neke cifre, ali to radim zbog javnosti, da kažem da smo mi u ovom budžetu odvojili nekde oko 540 miliona dinara za predškolsko obrazovanje, osnovno obrazovanje, srednje obrazovanje, dečju zaštitu i razvoj sporta i omladine. Dakle, to je neka ukupna cifra. Od toga samo za dečju zaštitu ide preko 61 miliona dinara, gde spadaju i ove nagrade koje ćemo danas dodeliti đacima generacije. Mnogi đaci su učestvovali u sportskim takmičenjima, pre nekoliko dana smo njima davali nagrade. Mnogi đaci su učestvovali i učestvovat će u ostalim takmičenjima, a po nekim rezultatima ovi učenici su se izdvojili i to su odluke pre svega vaših škola. Imamo dakle 12 učenika, ja ću ih pročitati iz osnovne škole Vuk Karadžić, razred 8.2, Strahinja Jovanović, iz škole 8. septembar, razred 8.1, Anđela Janićijev, iz škole Sveti Sava, razred 8.1, Mihajlo Đorđević, iz Dušana Radovića 8.2, Minja Penčić, iz škole Mladost 8.1, Đorđe Itić, iz muzičke škole Otvik Klavijek, Anja Petković, iz gimnazije 4.3, Marko Stojanović. Nažalost, iz ekonomske škole nemamo đake generacije, to je bila njihova odluka da nemaju đake generacije, ali zato iz tehničke škole imamo dva đake generacije, Milutin Bačlija i Miroslav Dogov. Pretpostavljam da je bila velika konkurencija, pa su se opredelili za dva. Iz škole Mlado Srednja, 3.2, Snežana Nemišević, iz mlekarske Kristina Putić i srednje stručne Anđelo Đorđević. Svima koji su iz srednje škole, čestitam i nadam se da će upisati željene fakultete, a đacima iz osmog razreda će upisati željene srednje škole. Nagrada za svakog od vas je 12.500 dinara u novcu, pa potrošite na najbolji mogući način koji želite.